Veliki pozdrav i dobrodošli na kanal Obavesti me. Hvala vam što pratite naše klipove. Misteriozno. Zašto se čekalo 9 godina na rezoluciju o Srebrenici? Podsjetimo, te 2015. godine Rusija je pomogla Srbiji i stavila je veto. Tolika pompa oko glasanja. Pojedinci tvrde da se iza svega krije gubitak Kosova i svega što je srpsko, ali o tome ćemo nešto kasnije. Znamo da Milorad Dodik i Aleksandar Vučić tvrde, ako prođe rezolucija u Ujedinjenim nacijama, da će ceo srpski narod proglasiti genocidnim. A da li je baš tako? Da li će se i ovaj put Rusija i Kina angažovati da pomognu Srbiji ili će se oglušiti? Možda recimo zbog svojih problema. Mnogo je pitanja. Politika je to. Pare su to. Ugrožavanje ljudskih prava uzima maha u celom svetu. To samo ćorav ne vidi. Vidim da je nedavno Južna Afrika tužila Izrael zbog genocida u Palestini, također Gambija, Mjanmar, Međunarodnom sudu pravde i tako dalje. Sudeći po nacrtu teksta u kojima sam lično imao uvid, nigdje se ne pominje ni Srbija, ni Republika Srpska. Govori se o tome da 11. jula treba da bude proglašen Međunarodnim danom sećanja na genocid u Srebrenici. Osuđuje se negiranje genocida i slavljenje ratnih zločinaca koji su ga počinili i traži se da se završi proces identifikacije žrtava. Međutim, Aleksandar Vučić i Milorad Dodik podigli su pravu uzbunu i prete nemirima, tvrdeći da se tom rezolucijom celi srpski narod proglašava genocidnim, što je van svake pameti, jer niko to ne pominje i nikome to nije namera. A šta će se dešavati tokom glasanja? Kada čovjek sluša Aleksandra Vučića, rekao bi da se cijeli svijet okreće oko Srbije. Sve to priča za domaću publiku. Nema nikakve veze sa Ujedinjenim nacijama. Uz intenzivno lobiranje Vučić mora da pridobije par zemalja iz Afrike i Latinske Amerike koje nisu priznali Kosovo i koji imaju neki afinitet prema srpskim pozicijama još iz vremena nesvrstanih. To naravno neće biti dovoljno i to predsjednik dobro zna. Sve se svodi na nastojanje da se on prikaže kao veliki srpski sin koji će da spasi ugled Srbije koji niko ne napada. Pa će, kada rezolucija bude usvojena, par dana sve da grmi od antizapadne retorike i priče o ugroženosti Srbije. Ali već se vidi da on na neki način pravi osopnicu znajući da će najverovatnije ta rezolucija proći. Pominje kandidaturu Srbije za nestalnu članicu Veća sigurnosti, što je potpuno nerealno. To se priprema godinama, kao što to rade recimo Belgija i Norveška. To je veliki, mukotrpan proces lobiranja, pravljena koalicija ali i alijansi. Ne radi se to od danas do sutra. Vučić sigurno najviše računa na Rusiju i Kinu, mada o tome previše javno ne govori. A koliko Rusija i Kina mogu da pomognu Vučiću, pre svega Rusija? Mislim da je tu pomoć ograničenog karaktera. Rusija je preokupirana sopstvenim problemima. Ona koristi instrumente u međunarodnim organizacijama da koliko je moguće zaštiti sebe i svoje pozicije i da otupi oštricu kritike koja dolazi od drugih zemalja Zapada. A što se tiče Afrike, vidimo da tamo u kontekstu rata u Ukrajini raste utjecaj Rusije. Rusija želi da tamo otvori nove frontove prema zapadu. Posljednjih godina bila su tri državna udara u zapadnoj Africi, nakon koji su bivši kolonizatori Francuzi bili zamoljeni da odu. Američkim trupama u Nigeru također rečeno da treba da napuste tu zemlju. Ruski utjecaj raste i zahvaljujući ekonomskoj pomoći nedovoljno razvijenim zemljama u Africi. Međutim, pitanje je da li Rusija zaista ima volje da se danas ozbiljnije bavi rezolucijom Srebrenici? Pre 9 godina, kada je stavila veto, kako smo rekli na početku, na tu rezoluciju, situacija je bila drugačija. Ruska federacija sada ima značajnije probleme kod kuće i na frontu u Ukrajini. A što se tiče Kine, ona pušta Rusiju da uradi posao za nju kada je to u njenom interesu. Lično mislim da za Rusiju i Kinu u ovom momentu rezolucija o Srebrenici nije toliki prioritet,
da bi pokrenule čitavu diplomatsku mašineriju kako bi izvojevali pobjedu za Aleksandra Vučića. On im ipak nije toliko važan, makar mislim. Sa druge strane, Rusija izolovana i ne može da računa na veliku podršku, tako da ne očekujem da će se Rusija previše angažovati. Ona će to raditi formalno i deklarativno, ali nije to za Rusiju neka bitna epska bitka koju bi desničari u Srbiji priželjkivali. A što se tiče Kine, potvrđeno je da će se kineski predsjednik uskoro susresti sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem u Beogradu povodom godišnjice rušenja kineske ambasade u Beogradu tokom bombardovanja 1999. godine. Biće otvorena nova zgrada ambasade i kulturni centar. Vučić pokušava da igra na kinesku kartu. Srbija je relevantna Kinezima pošto otvara put njenoj privredi ka Evropi, ali ne verujem da će Kina pokrenuti čitavu mašineriju da bi pomogla Srbiju kada je reč o rezoluciji. Tako da, kada se podvuče crta, ne verujem da će Vučić i Dodik od Rusije i Kine dobiti ono što očekuju. A vama, dragi prijatelji, se zahvaljujem što ste ostali do kraja ovog članka i bilo bi mi veliko zadovoljstvo ako bi i vi vaše mišljenje o ovoj temi napisali u komentarima. Do sljedećih videoklipova. Veliki pozdrav!